Načelnik opštine Teslić Milan Miličević najavio je da će opštinska uprava i ove godine nastaviti sa infrastrukturnim radovima, od kojih je izdvojio dva višemilionska projekta koja su u toku, i to rekonstrukciju i izgradnju novog dijela filter stanice fabrike vode te prečistač otpadnih voda. Želimo da ostvarimo povoljan poslovni ambijent za investiranje u Teslić, poručio je Miličević novinarima sinoć na Svečanoj akademiji povodom 6. aprila, dana opštine Teslić. Svečanoj akademiji povodom dana Teslića prisustovali su gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović, načelnici opštine Modriča, Šamca, Ugljevika, Istočne Ilidže i Stanara, na koji su prikazana postignuća u prethodnoj godini, kao i dodijeljene šestoaprilske zahvalnice, srebrne i zlatna plaketa. Ovo je dobra prilika da analiziramo prethodnu godinu, da pokažemo i pohvalimo se svim onim što smo uradili i naravno da budemo samokritični, kao što sam rekao večeras, da smo mnogo toga još željeli, ali nismo iz razno raznih razloga uspjeli da uradimo, ali pred nama je naravno vrijeme. Prikazali smo tu i sve ono što želimo da postignemo u ovoj godini. Nadam se da će ovo izazovno teško vrijeme, ekonomska kriza, porast cijena i sve ono što pogađa i opštinu Teslić, ipak uspješno biti prevaziđeno, da ćemo te naše projekte uspješno dovesti do kraja na dobrobit svih stanovnika opštine Teslić. To su projekti koji su već u toku, dakle dva velika projekta, milionska projekta koja se realizuju sredstvima Evropske investicione banke i opštine Teslić i donacijama međunarodnih donatora. To su dva velika projekta. Jedan je projekat rekonstrukcije i izgradnje novog dijela filter stanice, takozvane popularne fabrike vode, koja će omogućiti uredno snabdijevanje opštine Teslić po najsavremenoj tehnologiji, i drugo je prečistač otpadnih voda koji predstavlja nešto što je naš ulog u budućnosti u evropske i svjetske standarde ekoloških karakteristika i onoga što će u budućnosti po zakonu svi morati da zadovoljiti. Prije svega ovo je priznanje za u ime svih radnika, ja se ovdje zahvaljujem. Ja moram da kažem da smo mi još 2002. godine dobili srebrenu plaketu. Evo, nakon 20 godina, ovo je sad potvrda nekom kontinuiranog napretka, dobijamo i tu zlatnu plaketu. Jedan od pokazatelja uspješnosti opštine Teslić je da je od 2012. do danas povećan broj radnih mjesta u Tesliću za preko 2000.